Mogu li najbolji crnogorski odbojkaši do novog uspjeha na prvenstvu Evrope? Nakon velike pobjede nad Estoncima stiže novi, možda i teži rival, selekcija Ukrajine. Veliki izazov i šansa da se bude veoma blizu plasmana u osminu finala već nakon trećeg meča. Ponedjeljak u 17. Crna Gora, Ukrajina, direktno na drugom.